Brzo ja, Vraneš, Mazalin i Mazalin zakucava. Radović na sebe povukao dva igrača, netko mora biti slobodan, to je Mazalin i pogađa Mazalin još jednom. Zagreb i zapravo je došao kao zamjena za Halilovića. To je do pogreške Vitalija, Mazalin ponovno za tri, prišutuje Mazalin i još jedan market. Vladović, Mazalin, Mazalin je raspoložen.